Nova budvanska vlast ne prihvata način na koji se godinama sprovodi zakup jedine luke u metropoli turizma. Ugovor o zakupu prvo je potpisan 2001. godine sa firmom MC Marina, nakon čega je produžen sa 14 aneksa. Sve ovo, tvrdi gradonačelnik Dragan Krapović, obavlja se tajno, bez uključivanja opštine i lokalnog stanovništva. Danas dolazimo do apsurdne situacije da se po ko zna koji put taj ugovor produžava, bez bilo kakve konsultacije sa opštinom Budva, bez bilo kakve konsultacije građana Budve, i mi smo jednostavno danas došli da pokažemo naše neslaganje. Ovaj netransparentni postupak kojim se gazduje Lukom Budva, zbog čega su građani i odbornici u prošlom sazivu podnijeli 4 krivične prijave, do ovog trenutka ide ka komercijalizaciji i ka pretvaranju Budve u kontinentalni grad. Kompaniju MC Marina 2014. godine preuzela je Strategs grupa američko-uzbekistanskog biznismena Nila Emilfarba. Tada je najavljeno da će ukupna vrijednost ovog poslovnog sporazuma dostići 3 miliona eura, a novi zakupac je obećao da će u razvoj Marine uložiti 45 miliona. Od tada je u izradi državna studija o lokaciji, ali do realizacije dokumenta još nije došlo. Opština, tvrdi Krapović, ne može olako da prihvati ovakav način planiranja prostora i želi da bude uključena u proces. Ako do toga ne dođe, Krapović poručuje da je opština spremna da luku uzme u svoje ruke. Mi imamo namjeru da ukoliko se na ovaj način pristupa rešavanju ili valorizaciji ovog važnog resursa za nas, da i mi apliciramo kao opština Budva, komunalno preduzeće u kojoj god hoćete formi za upravljanje ovim objektom. Na današnjoj konferenciji za medije ispred Budvanskog starog grada pažnju je izazvalo prisustvo investitora Emilfarba. U želji da se čuje i njegova strana, on je poručio da je siguran da je sve urađeno po zakonu. Prije nego što ste započeli političku akciju, trebalo je da se raspitate šta kaže zakon. Ako je cilj bio da se uplaši naš partner, Doguš Grupa, to ste uspjeli. Oni nam se neće pridružiti u poslovanju u Marini. Ali uvjeravam vas da mene nećete uplašiti. Želim da napravim svjetsku Marinu, želim da radim ono što je dobro. Gradonačelnik pak tvrdi da njihov zahtjev nije korak protiv bilo koga, već apel opštine da bude upoznata sa dešavanjima u gradu koji vodi. On navodi da je sporan i osnovni ugovor koji je potpisan prije dolaska Strategs grupe. Naš namjerani cilj nije da plašimo bilo kog. Znači, apsolutno, pa da li ste se vi uplašili, to nam nije bila namjera. Krapović je poručio da bi konačan sud trebalo da daju institucije sistema i da je današnju raspravu ispred Budvanskog starog grada trebalo otvoriti u formalnoj prilici zajedno sa stručnjacima i nadležnim organima.